الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi smo prošli put započeli samo priču o Jusufu alejhi salatu vesselam. Dakle, početak ajeta Allahu te bareke taala. Allahu te bareke taala. Dizi, početak sure Jusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. To su ajeti knjige jasne ili jasni ajeti knjige. Mi smo ga spustili, objavili Kur'an na arapskom jeziku da biste vi razmišljali. Mi vam govorimo ili mi ti objavljujemo najljepše priče onako kako smo te objavili ovaj Kur'an, iako si prije ti bio u nemaru. To jeste, nisi prije znao ni za knjigu ni za imam, pa ti Allah subhanahu wa ta'ala objavio. I sve ove priče i pojedinosti koje Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje u ovoj i drugim pričama jesu kao dokaz poslanstva Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer dakle, te sitnice koje se spominju i u suri Jusufa i u drugim pričama, i o Musau, i o Isau i tako dalje, ne može ili nije mogao znati Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao što su ga optuživali da je prepisao knjige. U jednom dokumentarnom filmu u razgovoru sa Jevrejima u okupiranom dijelu Palestine pitaju šta vi mislite o Muhammedu. Između ostalog, pojedinci kažu znamo o Muhammedu da je prepisao Stari Zavjet. Dakle, toliko iskrivljena percepcija učenito o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, i pored toga što ne poznaju, ipak znaju, dakle, šubhu koju oni smatraju ispravno treba da je ubace među ljude. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao sa potpunom objavom, cjelovitom i kao konačnicom, zadnjim pismom, to je zadnjom risalom. Tako se prenosi od Džabira radijallahu anhu da je Omer ibn Khattab došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sa nekim papirima na kojima je pisalo nešto od svetih knjiga Ehl Kitabija. Pa je pročitao pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem naljutio, pa kaže: "Zašto mucate sa tim stvarima, ja ibn Khattab? Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, došao sam vam sa jasnim dokazima, bijelim ili jasnim ili čistim. Nećete, kaže, pitati ništa njih, a da vas neće, kaže, obavijesti od istine pa da ne vjerujete, ili od laži pa da povjerujete. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, da je Musa živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da me slijedi." Također u drugoj predaji stoji da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kako stoji kod imama Ahmeda, kaže: "Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, kada bi vam osvanuo ili kada bi došao Musa, a vi ga slijedili, ostavili mene, vi biste zalutali. Ja sam, odnosno vi ste moj udio od ummeta, a ja sam vaš udio od vjerovjesnika." To jeste, vi ste moja sreća od ummeta, ja sam vaša sreća od vjerovjesnika. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sročeći, dakle, odnosno govoreći o tome kako je i objava mu sročna i riječita i sažeta u nešto malo riječi, a mnogo značenja i kroz hadis i kroz Kur'an, kaže sallallahu alejhi ve sellem: "O ljudi, meni su date sročene riječi, njihovi završeci, i sročeno mi je na najljepši način. Došao sam vam sa čistim, jasnim dokazima. Nemojte mucati, pa da vas zavedu oni koji mucaju." Imate, dakle, pokušaj danas mnogih, oni koji žele da objedine i da dokažu da su vjere, da im je jedan izvor, da su monoteističke vjere jedna stvar, da im je jedan poziv, da je naš Bog jedan Bog i tako dalje. Međutim, znajući dobro namjere svih oni koji žele da nas uvedu u svoje krugove, mi ne možemo nikada pristati, pa makar oni govorili istinu. Zbog čega? Imate li dokaz u Kur'anu? Kada vas neko sad pozvao i rekao: "Hajte da se objedinimo oko jedne riječi, kao što vi pozivate nas Kur'anom, da se objedinimo oko jedne riječi, da kažemo da je samo jedan Bog, da njemu drugo ne pripisujemo." Imate li dokaz u Kur'anu da im odgovorite? Kul ja juhel kafirun. Je li tako ili nije? Kako se završava sura? Vama vaša, meni moja vjera. Dakle, vama ništa drugo ne preostane osim da prihvatite islam, jer je islam kao zadnji, jedini i ispravan. I ne može se, dakle, sa islamom se ne može porediti ni jedna druga religija, jer na dunjaluku ne postoji vjera osim šta? Vjera islam, sve ostalo su religije. Kada Jusuf reče svome ocu: "Ja, oče moj, vidio sam 11 zvijezda i sunce i mjesec kako mi seždu čine, kako mi se poklanjaju." Kaže: "Sine, nemoj govoriti svoje snove svojoj braći, da te one ne bi svetke pravili. Zaista je šetan čovjeku otvoreni neprijatelj. Tako te, kaže, štiti tvoj gospodar i učite ili podučavate tumačenju snova i upotpunjuje svoj blagodat
nad tobom i nad porodicom Jakubovom, onako kako upotpunio nad očevima prije vas, Ibrahimom i Ishakom, tvoj gospodar u istinu zna i on je mudar. Mi smo o Jusufu alejhiselatu vesselam govorili kad smo dakle radili tefsir unazad dakle mnogo godina. Ali ovdje govorimo o historijskim stvarima ili pojedinostima koje nisu spomenute onaj bile u tefsiru, jer smo mi radili sažetu verziju od šeha Saadea rahimehullahu ta'ala. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za njega, kaže, on je plemeniti, sin plemenitog, Jusuf, sin Jakubov, sin Ishakov, sin Ibrahimov. Kada je Jusuf, alejhiselatu vesselam, usnio ovaj san, bio je, dakle, mali dječak. Neki kažu da čak nije bio ni punoljetan sa islamske strane. Pa kaže, vidio sam 11 zvijezda, to jeste aludirajući njegovi 11 braći. Zatim sam vidio sunce i mjesec, to jeste njegove roditelje. Ovaj san mu je ukazao, dok je još bio dijete, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala u jednom određenom periodu, dakle kada doživi jednu određenu starost, Allah subhanahu wa ta'ala će ga uzeti na uzvišeni položaj. Kako na dunjalku, također i na ahiretu. Međutim, od njega njegov otac traži, Jakub alejhiselatu vesselam, kaže, nemoj svoje snove govoriti svojoj braći da te ne bi one spletke pravile. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom smislu kaže, istainu ala qada'i hawajikum bil kitman. فَإِنَّكُ لَذِي نِعْمِتِ الْمَحْسُودِ Potpomognite se u izvršavanju vaših potreba sa tajnošću. Zaista je svako onaj ko uživa neku blagodat, dakle, može biti ureknut. To jeste, može se na njim ostvariti urok. Urok, kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, svaki nimet je pod prijetnjom uroka. Ili kao što stoji nekim predajama, kaže, najviše je stanovnika kaburova od uroka. Jer ljudi ne mogu da podnesu nimet na nekome druge da me Allah subhanahu wa ta'ala obznani, odnosno da me Allah subhanahu wa ta'ala darovao, a on to ako obznani, onda se lijepe te pogane ili prljave oči ili loše misli. Hased je vama svima dobro jasan. Hased je želja da nestane nimet kod onoga kome Allah subhanahu wa ta'ala dao. Hased u pogledu toga čovjeka jeste nepravda, ali gleda Allaha tebareke ve ta'ala još veća nepravda, zato što neko želi da prestigne ili želi da drugačije bude nego što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Iako je hasad sam od kadera. Ali ako Allah dželešanu nekom nešto darovao, to je od njegovog kadera i njegove dobrote tebareke ve ta'ala, onda zbog čega se opravdava ili zbog čega treba da bude neko zavidnik. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, tako te štiti tvoj gospodar. Isto kao što ti je dao da vidiš ovaj san, isto tako te Allah subhanahu wa ta'ala štiti, dakle svoje blagosti, svoje milosti, da taj san i ne govoriš. I podučavate tumačenju snova onoga trenutka kad ti tumačenje snova bude mnogo korisno, odnosno što je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio za tebe. Planovi ili kader koji je Allah subhanahu wa ta'ala dakle, odredio za svoje robove, ljudi ne mogu vidjeti dobrot toga ili zlo toga, dakle, nadaleko. Ljudi sude prema onome što dešava njima trenutačno. To jeste kada ih pogodi nekakva nedaća, oni misle da se dunjaluk srušio pred njima. Ako stigne večeras, kad budemo dakle, spominjali Ejuba, ali sato selam, vidjet ćemo šta znači dakle, nedostatak, odnosno kada Allah subhanahu wa ta'ala nekome oduzme nimete. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Jusufu i njegovom, ili Jusufu i njegove braće je bilo mnogih, ili imaju mnoga znamenja ili značenja ili ajeti za one koji pitaju. Kada njegova braća rekoše Jusuf i njegov brat su draži našem ocu od nas, a mi smo skupina. To jeste zašto nas ovakve, stasale, sposobne i odrasle zanemaruje, a posvećuje se njima dvojici. Zaista je naš otac u očitoj zabludi. A mi smo rekli da Jakub imao dvije žene. Kako se zvale? Prošli put smo o tom pričali. Jedna se zvala... Kako? Leja, a druga je bila Rahela. Od Rahela je dobio koga? Jusufa i Benjamina, a ovo ostalo distorciju dobio od Leje. Pa sam ispričao čitavu priču onako kako se dakle prenosi, iako je dakle preuzeto od Ehl Kitabija. Kaže, zaista je naš otac u očitoj zabludi. Misleći na zabludu jeste ljubav prema njima dvojici. Kaže, ubijte ga ili bacite ga negdje daleko kako biste vi zaslužili naklonu svoga oca. A nakon toga ćete biti dobri ljudi, to jeste počinit ćete, doći ćete u obe. Neko od njih reče, ako baš hoćete da radite to, nemojte Jusufa ubijati. Bacite ga u neki bunar da ga neki od prolaznika pokupe.
ovdje kada govore, odnosno kada planiraju, ne slažu se svi oko iste ideje. To jeste, kale kailun minhum, i reče jedan od njih, ne, ako hoćete baš da nešto da uradite sa Jusufom, hoćete da ga udaljite od njegova oca, nemojte ga onda ubijati. Nego ga bacite u bunar, to jeste ostavite ga u životu. Mufesir kaže da je to bio Šimeon, neki kaže da je to bio Rubil, neki kaže da je to bio Jehuza, dakle jedan od braća Jusufa, alihi salatu wasalam. Zbog čega? Zbog, odnosno znajući šta znači nekome oduzeti život. I na kraju krajeva on je bio njihov brat. Ali ljubomora, hased, alihi salam, ali ljubomora, hased, to jeste zavist, išla je do te mjere s željom da mu oduzme život. I zbog toga hased kvari dijela, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, isto kao što, dakle, vatra sagorijeva suho drveće. Hased, onaj ko nosi hased, najprije se on pati. Dakle, zavidnik, onaj ko u prsima nosi zavist, njemu smeta svačije dobro kod svakoga kod koga ga vidi, bez obzira na čemu ono bilo. Da li Allah subhanahu wa ta'ala darovao nekome u njegovoj porodici, hajrli suprugu, hajrli odgojenu djecu, djeca koja se uče, koja se obrazuju, koja su pobožna, žena pobožna, da li mu dao Allah subhanahu wa ta'ala, dakle, kroz bogatstvo, da li kroz stanovanje, da li kroz prijevozna sredstva, kroz bilo šta. Dakle, nad njim se, odnosno takvi ljudi, ne mogu da uživaju. Ja sam jednom prilikom pitao jednog šeha zašto većina muškaraca strada bolove u leđima. Kaže on, uglavnom su bolovi u leđima od zavisti. Uglavnom su od zavisti. I kaže, kad prolaziš pored zavidnika, kaže, on obori pogled. I ako se pozdravi ili ne pozdravi, a najviše voli te ne pozdravi, jer on ne želi tebi, kaže, dobro. Kaže, kad prođeš, digni kaj pogled i udari te u leđa. I ono što prvo vidi od tebe jeste onaj dio koji te boli. Dakle, od čega? Od haseda. I od haseda se čovjek treba i liječiti, treba se štititi, tako dalje. A nekada ćemo govoriti inšala, kad budemo za, koliko smo rekli, godina treba nam za ovu knjigu. Treba nam nešto oko 80 godina završimo ovo djelo. Završit ćemo prije inšala. Dakle, kad budemo radili, kule udobravili felek, dakle suru felek, govorit ćemo o tim stvarima. Nakon toga, oni traži od svoga oca da im on pusti Jusuf, alejhis salam, da se onaj odu igrati sa njim, pa mu kažu, oče naš, šta je s tobom, pa nam ne dopuštaš da idemo sa Jusufom, a mi ćemo, kaže, biti njegovi čuvari. Pusti ga danas, odnosno pusti ga sutra, nek ide uživati, igrati se sa nama. Mi ćemo ga čuvati. Kaže, meni je teško ili tugujem da odvedete ga, a ja se, kaže, bojim da ga i vuk ne pojede. Iako je Jakub, ali sad nam znao da nije vuk opasan. I ono što se kaže, danas su ljudski vukovi mnogo. Kako se zovu oni vukovi što zašli jutros u Bosnu? Noćni, da Bog da ne osvanuli. Dakle, iako Jakub a.s. je znao da vuk nije tolika prijetnja koliko je prijetnja njegove braći, na osnovu onoga sna koji on rekao svome ocu, Jakub je već znao, odnosno znao je ljubomor njegove braći, dakle, protiv Jusufa. Kaže, a da ga vi ostavite, dakle, da ga ostavite u nemaru, zaboravu. Rekoše, kako će ga vuk pojesti, a mi smo skupina. Uistinu bismo mi bili propali. Još su prije nego što su ga odveli, već su sebe propisali propast. Već su sebe prozvali propalcama. Kaže, kada su ga odveli i dogovorili se kako će ga baciti u neki izvor, mi smo mu objavili. Kaže, da mu je Allah subhanahu wa ta'ala poslao je Džibrila, ili da mu je Allah subhanahu wa ta'ala, pošto objava poslanicima ne dolazi prije 40. godine, da mu je Allah subhanahu wa ta'ala udahnuo u njegovu dušu, da zna za taj trenutak da će doći trenutak kada će ga obavijestiti svemu onome što su mu radili. Kaže, le tu nebjenemu bi amrim hada vahum la ješorun. Ti ćeš ih obavijestiti o tome, a oni, kaže, neće ni znati. Zatim su najveće došli svome ocu i rekli, oče naš, mi smo ošli da se trkamo, a ostavili smo, kaže, Jusufa kod naših stvari. Kaže, pojao ga je vuk. Ti nam, kaže, ne vjeruješ i kad mi istinu govorimo. A nekomu da nam vjeruješ sad kada, šta? Lažimo. Tako znači njihova ova rečenca. Kaže, uđavu ala kamisiji bidemin kezib. Pa kada su vidjeli da Jakub a.s. plače, skinuli su, kaže, košulju sa jednog od njih i zaklali su kozu i namazali krvlju od koze ovu košulju, dakle odijelo. I dali Jakubu, kaže, pogledaj krvi kako ga je vuk pojeo. A šta su zaboravili? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَجَاوَ عَلَى قَمِيسِ بِدَمِنْ كَذِبْ قَالَ بَلْ سَوَلَتْ لَكُمْ أَنْفُسُكُمْ أَمْرًا. Nego
Jakub odgovara, kaže, ne, vaše su duše, kaže, neko toga, neko u zavjeru kod toga skovale. Šta su zaboravili kad smo dali košulju? Nije poderana bila, jer ne slači vuk odjeći sa žrtve prije nego što žrtvu pojede. Kaže Jakub ali sato selam fa sabrun džemil, lijepi sabur, Allah je uistinu pomagač, gleda na ono što vi, kaže, opisujete ono što vi govorite. Kažu ehl kitabije, iako se njihova mišljenja ne uzima, ali Ibn Kathir je ovdje uvijek citira, kaže Rubel, jedan od te starije braće, rekao da ga stave u izvor, a da nisu, kaže, ni osjetili, odnosno da ga je on uzeo i stavio ga u izvor, a da nisu osjetili, to jest da ga nisu ubili. Međutim, tačne su predaje onaj Kur'ana, a ni u kom slučaju predaje ehl kitabija. Zatim je, kaže, naišla karavana, pa su poslali svoga nosača vode. O tom smo isto prošli put govorili. U nas se zna ko kosi i ko vodu nosi. Kome je teži, kosačima ili nosačima? Kaže Muštuluk, evo dječaka, u esor ruh bi va. Njegova braća su ga bacili u izvor i sakrili se. I čekali su da vidi ko će to naići, ko će ga pokupiti. Kada su ga ovi našli i kada se obradovali djetetu, odnosno njemu i Usufu, kad je bačena bila dakle dolje kofa, on se zakačio za kofu, to isto za kantu, i oni su ga izvukli iz bunara. Kaže, وَسَرُّهُ بِذَا وَاللَّهُ عَلِيمُ بِمَا يَعْمَلُونَ. Pa su željeli da ga se, dakle, riješi njegova braća. Kaže, prodali su ga za neznatne pare. Prišli su i rekli karavani, tu je naš rob koji je pobjegao od nas. A dijete, pogledajte položaj Jusufa, dijete, Allah subhanahu wa ta'ala ga priprema, on još uvijek ne može u šoku da priča jer je prestrašen i kaže, mi smo ga, dakle, to je naš rob odbjegao, mi ćemo ga prodati zato što mu je to onaj svojstvo da stalno bježi. وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَحْسٍ دَرَاهِمَ مَعَدُودَتِنِ وَكَانُ فِيهِ مِنَ زَاهِدِينَ. Pa su ga prodali za neznatan broj onaj dirhima, a i nisu ga željeli. Kažu mu fesiri, prodali su ga za 20, neki kaže da su ga prodali za 30, neki kaže da su ga prodali za 40. Pa je svako od njih dobio 2 dirhema, odnosno 4 dirhema, jer Benjamin nije imao udjela u tim dirhemima. Pa onaj koji ga kupi u Egiptu reče svojoj ženi, اَكْرِمِ مَثْوَا. Počasti, kaže ovo dijete, asa yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Možda će nam on koristiti ili ćemo ga uzeti za svoga posinka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, trojica, a između njih, dakle, istakao se i Azizul Misr, je bio pronisljiv kad je rekao, uzmi nam Jusufa, možda će nam koristiti da ga uzmemo za posinka. Jer, dakle, taj namjesnik u Egiptu nije mogao imati djece, odnosno bio je sterilan. A žena mu je bila kako? Komu je bila žena? Zulejha. Znao šeira. Zulejha. Kaže, وَكَذَلِكَ مَكَنَّا لَيُوسْفَ فِي الْأَرْضِ. Tako smo, kaže, dali, odnosno učvrstili, odnosno dali smo položaj Jusufu, već je odmah na početku bio spašen. Iako je rob. Dakle, prodali su ga. Allahom poslanih s.a.v. govoreći o većem haramu, kaže, jeste da neko proda slobodna čovjeka, pa da taj imetak pojede, odnosno da ga konzumira. وَلِنُعَلِّمَهُ مِنْ تَوِيلِ الْحَدِيثِ. I tamo ga je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo malo prije da će ga podučavati tumačenju snova i ovdje kaže i da ga podučimo tumačenju snova. Jer će ga to tumačenje, dakle kao znanje njihova vremena ga će ga istaći i spasti, dati mu onaj položaj koji će zaslužiti. وَاللَّهُ غَالِبُ عَلَى أَمْرِهِ. Allah subhanahu wa ta'ala غَالِبُ عَلَى أَمْرِهِ. Allah dželešanuhu, što znači da Allah subhanahu wa ta'ala ne može niko savladati. To jest, ne može niko presjeći Allahov kader. Ne može niko pobijeti ono što Allah subhanahu wa ta'ala odredi. وَلَكِنَ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ali većina ljudi ne zna. Gdje piše ovaj dio ajeta najčešći u svijetu? وَاللَّهُ غَالِبُ عَلَى أَمْرِهِ. Na Kordobi ili u Kurtobi, na Al-Hamri. وَلَمَّا بَلَغَ شُدَّهُ آتَيْنَهُ حُكْمًا وَعِلْمًا. Kaže, kada je dostigao šud kažu da je dostigao punoljetnost prije one punoljetnosti koja se odnosi na poslanike, to jeste 40 godina. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Dok drugi mufesiri kažu ne doživio punoljetnost, to jeste poslaničku punoljetnost. Namjesnik Egipta se zvao Atfir ibn Ruwayhib, a njegov, dakle, taj vladar koji će, dakle, doći kasnije u priči, se zvao Rejan ibn Velid, onaj koji je tražio da mu dovedu Jusufa. Kao što sam rekao vam prije u hadisu od Ibn Mesuda, kaže, najpronisljivije su 3 bile ličnosti. Namjesnik Egipta kad je rekao svojoj ženi, počasti ovo dijete,
I žena kad je rekla, ona žena Musa, kad je rekla svome ocu za Musa, kaže, oče moj, iznajmi ga najbolji kad iznajmiš jakoga i povjerljivoga. I Ebu Bekr Sidik kad je postavio Omera ibn Hataba radijallahu anhu za svoga namjesnika. Zatim, ehlul ilm kažu da te godine koje je doživio, jesu, odnosno kada je upotpunio, jest 18 godina, drugi kažu 20, treći kažu 25 godina, treći kažu 30, zatim opet kažu 40 godina, Allah najbolje zna. A onda ga je, kaže, zavodila ona u čijoj je kući bio. Zaključala vrata i rekla mu, dođi. Kaže, Allahu se utječem. Ono je moj gospodar. Utječe se Allahu, a govori za onoga, za koga? Atfira. Dakle, Atfir me je spasio. Kaže, innehu rabbi ahsene methvaj. Ili kažu, da time što ga je počastio, iako ga je otkupio kao roba, opet mu je dao položaj da uživa u njegovoj kući. Innehu la yuflihu zalimun. Ovdje se govori o čednosti, gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu ističe sedmorcu, da će biti smješten u hlad, dakle na sunnjem danu, kada ne bude drugog hlada, osim Allahu dželšanu hlada. A od njih koji? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pravedni vladar, čovjek koji spomene Allaha dželšanu pa mu se orose oči, čovjek čije je srce vezano za džamije, kad god izađe čeka kad se vrati u džamiju, čovjek, dvojica ljudi koji se vole u ime Allaha, na tom imenu se spoje i na njemu se raziđu, čovjek koji dadne sadaku pa je sakrije da ne zna lijeva ruka šta je dala desna, zatim momak koji je, dakle, odrastao u pokornosti Allahu dželešanu, i čovjek koga pozove žena, zatu džemali u mansab, ugledna i lijepa, je lijepa i ugledna, pa on kaže, ja se Allaha bojim. A danas, dakle, u našem vremenu, kada je riječ o čednosti, dakle, možemo stalno govoriti, stalno omladinu upozoravati, upravo zato što većina ljudi se počine strastima za nešto kratkoročno, a ne znaju da iza toga dolazi onaj veliko ili dugotrajno kajanje. I zato Jusuf a.s. kako ovdje Allah subhanahu wa ta'ala opisuje, kaže, innehu la yuflihu zalimun, neće uspjeti oni koji su nepravedni. Nepravedni, oni koji čine blud, posebno ako se prema njima učinio hajr. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedan od trojice sa kojima Allah subhanahu wa ta'ala neće razgovarati, na sudnjem danu će ih gledati u njih, jeste čovjek kojim ljudi učine dobro, a on im to vrati sa nezahvalnošću. Kaže, وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا. Poželila ga i poželio ju je. لَوْلَا رَاءَ بُرْهَانَ رَبِّهِ. A da, samo da nije vidio pokazatelj, odnosno opomenu od svoga gospodara. Kako stoji, dakle, kod fesir kažu da mu je Allah subhanahu wa ta'ala poslao Džibrila, da ga spriječi, odnosno da ga upozori ili da bude tu sa njima, dakle, mimo njih, koliko je bilo? Koliko je bilo? Troje. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće se čovjek osamiti sa ženom koja mu nije u rodu, a da neće šejtan biti treći. I to je uvijek tako. I zbog toga kad negdje odete u bilo kakvu instituciju, ako ostavite za sobom otvorena vrata, tamo neko od službenica sjedi, kaže zatvoriti, kažeš nemoj, molim da zatvaram. Kome je neugodno? Neugodno? Neugodno onome ko traje se zatvori, a vama ne treba biti neugodno. Draga braću, to su vjerski principi. Stalno se o tim stvarima govori. Isto kao što kafir ima pravo na kufr, griješnik ima pravo na grijeh koji ga čini, imate i pravo na ispoljavanje svojih vjerskih osjećaja. Tako nemojte da vam niko zatvara vrata kad ne trebate zatvarati vrata. Kedalike na nasrife anhu su'a wal fahša. Tako da ga odvratimo od zla i od razvrata. On je od naših robova iskrenih. Kaže, pa su požurili prema vratima. A ona mu podera košulju sa leđa i zatekoše sa jedaha njenoga muža kod vrata. Očito iz ove priče da su vrata bila zaključana i da je on čuo glasove unutra, da ga još nisu vidjeli. Zbog čega? Zato što još nije vidio tragove, ni on, ni onaj koji je bio od njene familije, šta se desilo. A ona iza vrata je rekla, kakva je, kaže, nagrada za onoga ko ti želi porodici nanijeti neko zlo, osim da bude zatvoren ili da bude žestoko kažnjen. Kaže Jusuf, ona me je zavodila. I posvjedoči jedan od njene porodice, kaže, ako mu je košulja poderana naprijed, ona istinu govori, a on je od lažova. Ako je košuljena ipak poderana sa leđa, ona laže, a on je od onih koji govore istinu. Falemma ra'a, onda dolazi, dakle, priča je išla iza zatvorenih vrata. Kaže, onda kada su vidjeli, nakon što su vidjeli, još nisu vidjeli Jusufa, jer ne bi ovaj imao šta da govori.
jer je košulja bila pred njim, gledao bi u Jusufa. Kaže, فَلَمَّ رَاءَ قَمِيصَهُ قُدَّ مِنْ دُبُرْ قَالَ إِنَّهُ مِنْ كَيْدِكُنَّ إِنَّ كَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ. Kada vidi da mu je košulja poderana sa leđa, zaključili su da je ona njega gonila, a da Jusuf od nje bježu. Kaže, on je samo dio vaših spletki i vaše spletke su uistinu veličanstvene. Jusuf, a onda progovara Atfir, pa kaže, Jusufe, mani se ovoga, a ti, kaže, dođite obe. Inneki kunti minel hatein. Ti su istinu, kaže, počinila griješ, odnosno, dakle, krenila s krivim putem. Jusuf, alejhis selam, žrtva, ona traži da bude zatvoren i traži da bude šta? Ili da bude kažnjen. A njen muž, znajući kakve su žene, kaže njemu, Jusuf, aridan hava. Dakle, nemoj Jusufe doprinositi to, ovoj priči da se širi u gradu. Jel se priča proširila? Se proširila mahala. Tačka ba. Proširila su mahali, ali ne od Jusufa. Jer je Jusuf svoju lojalnost svome, dakle, vlasniku, tako kako je on naziva ovdje gospodaru, pokazao od prvog trenutka, ne htijući da ima sa njom, odnosno ne htijući da počne sa njom blud. Kaže Allah tebarek ve taala, i žene po gradu počeše pričati. Žena uglednika zavodi, kaže, svoga roba. Uistinu je, kaže, zaveo ljubavlju i ona je stvarno u velikoj zabludi. Kaže, felemma semijat bi mekrihinne. Kad je čula kako one spletkare, dakle, mahala, priče, čula, kazala, optužba. I zato je u islamu kazna za onoga ko optuži, a nije vidio čednu vjernicu ili čednog vjernika, da je ne uzbila, počinio blud, kazna mu je šta? 100 udaraca bičem. Zbog čega? Zbog izmišljotine. Jer zbog tih izmišljotina, što se pišu i koji se govori, koji se prenosi, danas je umet iskušan, najviše iskušan Facebookom. Nije Allah Đerlašanuhu u zadnjih 100 godina stvorio veći šer od Facebooka. Allah. Niti sam ga imao, niti imam, nije da imam. Ali, kad pričaju, a najviše se može zamjeriti onima koji na seždu padaju, i oni koji su društvu promovišu kao vjernici, i oni koji se, dakle, diče da su vjernici. Joj, svašta vam ja rekao, Allah. Ali ruži me, kad dođem kući, žena me naruži, kaj kako bola nakon moraš. Pa ne smije svašta ni rad moje žene pričati. Živi rospijaluk na internetu. Te ponude, te prihvatanje, te ženitbe, te udaje, te... Kad se je bola ne bi udavala na pijaci? Nisto oglasi ono, ona. Nisto ba nito za oglas. Postoji jedni princip u islamu kako se prosi, kako se traži žena ili kako se traži čovjek. Postoje najjednostavnije stvari. Dakle, jednostavne stvari, a to jeste, ako si begenisu, ja bi došao, bujrum, ja došao rad toga i toga. Budi faca. Tu si faca, a nije samo tebe imam i ti si jedina i sad ti si jedna jedina. I po 5-6 telefona, 3 kompjutera, ali 3 računa i svašta nešto, lažnih, skaju profili, jel de? Lažnih profila i svega nečega, samo ti si jedna jedina, a vam križa koja ga je ostavila, koju je sljedeću našu. Lovci i lovice, nisu samo lovci. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ezanijetu ezani, fežlidu kulle vahedi minhuma mijete dželde. Bludnika i bludnicu, a onoga koji potvrdio 80 radaca. Malo prije sam pogriješio. A bludnika i bludnicu, odnosno bludnicu i bludnika, pa kažu mu fesiru sure Nur, Allah subhanahu wa ta'ala spominje prvo bludnicu. Zašto? Zato što od nje dolazi ponuda. Jer je ona ta koja se nakalamfatila, ona koja se sredila, ona koja se, dakle, ona je ta koja dadni. Zašto čedna vjernica, halalte, nemoj niko da se, meni najteže padne kad tamo neko u komentarima piše, ili drugim, pošto ja ne imam Facebooka, kažu šejh, rekao se tako i tako. Nemojte se nalaziti u priči. Ako je se neko našao u priči, to je njegov problem. Nisam ja nikoga prozvao. Ne mislim ni na koga lično. Ne mislim nikoga poniziti. Ne mislim nikoga prozvati. Ničija žena, dakle, svačija žena je slobodna u životu. I da se odijeva kako hoće. Svako ima za sebe i nagradu i kaznu. Je li jasno? I nikoga mi ne prozivam. Ali, kad govorimo o ovim stvarima, govorimo o činjenicama koje, kada bi ljudi o njima duboko razmišljali, znali bi da iza njih stoje stvarni mogući problemi.
Zašto? Jer je u šerijatu počesto se govori o preventivi. Dakle, preventiva je nešto što treba šta? Spriječiti. Isto kad je rečeno Ademu alejhiselatu vesselam i Havi, nemojte se približavati ovome drvetu. Jer kad se približiš drvetu, sjedneš pod njega i gledaš plodove, gotovo, ne treba se ništa govoriti. E isto vam je tako, ola tahrebuzina, nemojte se približavati bludu. Ne može žena muslimanka, dakle, da bi sačuvala svoju čednost, ne može ona osim onako kako je šerijat propisao. Da ne govorimo o meselama razilaženja, da li treba biti pokrivena sva, ili treba imati maram da se smiju vidjeti lice šake, ne govorimo o toj meseli. Ali govorimo o meseli onih ljudi koji dopuštaju da im žene kao takvi izlaze na ulicu. Kaže nam brat, kaj šejh, iskušao sam time i time. Neko polako. Isto ko što je tebi trebalo vremena da shvatiš i da počneš da klanjaš, da se bojiš Allaha dželešanu i da dakle, činiš ibadat njemu, treba i tvoje žene, nemoj optuživati. Džehl je džehl, dakle neznanje je neznanje. I treba svakome dati prostora. Ne može se radi toga kidati bračna veza. Kaže, žena mi ne klanja. Dobro ne klanja, polako. Proces, godina i godina i godina. Treba se fino obhoditi prema toj ženi da i ona zavoli vjeru kod tebe, a ne od vam, sinoć sam bio na dersu, osutra nosaš ovu. Ama ne, nija se obuku tako. Nema toga u islamu. Kako, najviše, dakle, oni koriste dokaze, kaže la ikrah fid din. I svi znaju i na arapskom istitirati. Nema prisile, znaju. Nema prisile u vjeri. Zato što im taj ajet paše. Taj im ajet paše i znaju ga citirati, znaju mu, dakle, prijevod ona je prenijeti. Da se vratimo. Ona, kao i druge žene koje, dakle, privlače pažnju, kaže, felemma semijat bi mekri hinne erselati lej hinne. Poslala je, kaže, po njih i dala svakom naslonjač, to jeste da im bude udobno. A kad uđeš, dakle, negdje, ako si onaj, ako ti fin položaj, fakat možda će i faš. Jest, i fino ti, i kafica, i sve ti fino, dakle, sve ti basta. A ako si bihuzur, nije ti čurs dobar, onda ne možeš ni da uživaš. Pa kaže, uatedet lehunne muttekea, pa je svakoj naslonjač šilte dala, dakle, to jeste da se ono fakat na penale. Kaže, uatet kule uahideti minhunne sikina. Zatim je svakoj dala, a prije toga je pred njih postavila samo vrste voća koji se nožem režu. Dakle, nije im dala bananu pa da bananu lome i da... Ne. Nego dala im voće koje moraju da gule i da sjecaju u komade i da iskoriste nož. I to voće koje mora postaviti prst da preko njega reži voću. Tako stoji ovdje u onaj u Bidajeve Nihaje. Vokalati hruđa lehin. A onda je pripremila Jusufa, kaže, obukla mu najljepšu odjeću. Najljepšu odjeću i srijedila ga. Jer Jusuf još uvijek mora da sluša. On je rob. On je rob. Fremma rajinehu ekbernehu. Vokatana idijahun. Kaže, kad su ga vidjele, ekbernehu. Samo su zavikale, šta? Ja veličanstvene ljepote. Kažu, dakle, kako što stoji u hadismu da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da Jusuf je nosio pola ljepote od koga? Od Adema alejhi selam. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, nije Allah stvorio ljepše stvorenje od Adema. Od Adema pa do sudnjeg dana od Adema. Dakle, Adem je najljepše stvorenje. I svi će ljudi ulaziti u dženet po ljepoti po uzoru na svoga oca Adema. I nikoga Allah dželešanuhu nije stvorio po ljepoti Have kao što je stvorio koga? Saru, ženu od Ibrahima, alejhiselatu vesselam. Sjećate kad smo govorili o Ibrahimu, kako je bio onaj Nabukodonosor ili Nimrud, koji je bio zaveden njenom ljepotom. Ona je rekao, vodite šeitanka. Kaže, kad su ga vidjele, kaže, azemnehu, akbernehu, dakle, to jeste, počeo ga veličati, ja veličanstvene ljepote, i odmah su se posjekle, sve jedna. U katana i dijehun. Dakle, nije više bilo, ovdje dolazi dakle, do isticaja, šta znači strast? U strasti i vene kad režiš ne osjećaš. Posle kad se u bolnici probudiš, onda znaš šta si uradio. Vakulna haša lillah. I rekoši, veličanstveni Allah. Ma hada bešera. Nije ovo ljudsko liće. In hada ila melekun kerim. Ovo je samo lijepi melek. Ili plemeniti melek. Ona im reče, e to vam je, kaže, ono što ste mi vi pripisivale. I ono za što ste me vi prozivale. Ja sam ga kao je zavodila, ali on kaže nije htio. A ako me ne posluša, ono što mu naređujem,
ili će biti zatvoren ili će biti ponižen. E onda su one ostale i kokoške na tom sjelu sve Jusufe poslušaje, jer je njihova želja, znale su da one ne mogu doći do Jusufa, pa daj da bar njega i nju navedemo na grijeh. Dakle, priča, dakle, o Jusufu, ali to se vam puna je, dakle, mudrosti. Mi ne možemo to sve onaj iznijeti. Ali ovdje se ukazuje na šta. Zbog čega je ona njih dovela i one su njoj tako odgovorile. Ona da njima pokaže da opravda svoju želju za bludom, a one njoj kažu bila si u pravu, zbog čega? Zato što su ne bile loše društvo. Nisu se sjetili da kažu boj se Allah, kako zove spomenuti Allah, boj se Allaha, nemoj se kloniti toga griha, nemoj svoga muža varat. Jok, sponzorše. Kale rabbi sidžnu ehabu ilaj. Jusuf, a.s. odmah prouči dovu, kaže, gospodaru moj, zatvor mi je, kaže, draži od onoga mima je duuneni ilaj, od onoga što mi, kaže, oni pozivaju. Kaže, ako me ne spasiš od njihovih spletki, ja ću kaj potpasti pod njihove spletke i bit ću od neznalica. Džahil, kaže, ekumin al džahilin, neznalica, gafletu, oni koji samo grijehe čini. I to jesu posljedice grijeha. Kada čovjek upadne u grijeh, grijehem se ostavi za grijeh, nosi sa sobom grijeh i uvijek dole samo grijesi. Festađabe rahu rabbuhu fasarafa anhu kejdehun. Pa mu je odazvao se njegov gospodar i otklonuo od njega njihove spletke. On je uistinu taj koji čuje i onaj koji zna. Zatim, nakon što se to sve izdešavalo, thumme beda lehum in bad. Ma ra'u l'ajat. Nakon što su vidjeli sve dokaze, došli su do zaključka da Jusufa treba zatvoriti u zatvor. Zbog čega? Da opravdaju njen stav, to jeste da se ispostavi da je ona opet časna i većina danas naših rospijaša koji nas predstavljaju i vode i tako dalje, oni su uvijek nevini, a sirotinja je uvijek ta koja je kriva. Šta god da se desi, uvijek oni koji su u društvu istaknuti, koji su bogati, koji su vođe, koji su lideri, koji su dakle zaštićeni ovim ili onim, dakle koji ste ovaj ili onaj imunitet, onaj, oni mogu u društvu da se izvuku za razliku od sirotinje i onih koji u društvu ne uživaju ugled kod ljudi. Kaže, sa njim u zatvor uđeše dva momka, jedan od njih reče. Ja, kaže, usnio sam da cijedim vino. Kaže, usnio je san sa tri grozda i sva tri grozda spuštena pred njim i on ih stišće i cijedi od njih vino. A drugi reče, ja, kaže, vidim da na glavi nosim hljeb, a ptice jedu sa toga hljeba. De nam, kaže, ti reci šta znači ovi snovi. Mi, kaže, vidim da si ti dobar čovjek. U ajetima ovdje dolazi odmah dok je ušao u zatvor. A u suštini, dok je proveo jedno vrijeme sa njima dvojicom u zatvoru, zaključili su zbog da je Jusuf ličnost koja se pokazala i kulturna, i dobar prijatelj, i pobožan čovjek. Jer je njegovo bivanje u zatvoru bilo njemu samo samoća sa Allahom tebareke veteala. Pa su onda vidjevši da je on dobročinitelj, da je dobar čovjek, rekli su mu da nam protumači naše snove. Kaže Jusuf a.s. koristi njihov zahtjev, kaže neće vam doći hrana kojom ćete biti opskrbljeni, a da vas neću, kaže, obavijesti o snovima koje ste mi spomenuli. To je ono što me je podučio moj gospodar. Kaže, ja sam ostavio vjeru naroda koji ne vjeruju Allaha, odmah im govori da se odreče čega? Kufra i idolatrije. To jest, ako ste vi na kufru i idolatriji na širku, odmah da znate da ja nisam na tome. Ako hoćete, ako meni vjerujete, trebate da budete ono na čemu sam ja. Posebno sad kad dođe dakle, značenje snova, treba će vam da se pokajete. Kaže, i u ahiret oni ne vjeruju. Kaže, slijedio sam vjeru ili millet mojih očeva, Ibrahima, Isaka i Jakuba. Nismo, kaže, imali pravo da pripisujemo Allahu širk u bilo čemu. To je, kaže, od Allahovih blagodati nama i na ljudima, ali većina ljudi, darovan nama i ljudima, ali većina ljudi, kaže, nisu zahvalni Allahu. Ovaj ovdje dio ajeta kaže ulakin eksere nasila je škurun. Većina ljudi nisu zahvalna Allahu Dželšanu na nimet koji im dao uputom. To jeste najveća blagodat koju čovjek može da uživa jeste uputa i zdravlje. Ljudi se vežu za materiju, ljudi se vežu za položaj, ljudi se vežu za, dakle, za druge ljude, ljudi, za svašta se vežu, a ne razmišljaju o onome što im je Allah subhanahu wa ta'ala, kao što stoji hadis od Ibn Abasa radijallahu anhu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dva nimeta, jel dvije blagodati, većina ljudi ih zanemaruje. As-sihhatu wal faragh, zdravlje i slobodno vrijeme. Ljudi iskorištavaju, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iskoristi svoje zdravlje prije čega? Prije bolesti. Jer kad dođu godine i kad te poklopi koje kakve bolesti, pa dođe išijas, pa dođe reuma, pa dođe ovo, pa dođe ono, pa suhi zglobovi, pa mehke kosti, pa svašta ne, osteoporoza, pa
ne znam ja, skleroza, svašta te neko nešto pogodi, a do 40. godine mogu si, koliko se može benđa dići? Ko je od najjačih? Sad sam vidio i odšao, sad sam ga pitati, nisam primijetio da je odšao. Onaj, o šali do 8. razreda 120 kila. Može li 120 do 8. razreda? Može i 180. On može i 180. Elene, se, posle 40. paša moj, kad ti žena kaže donesi 5 kila šećera, kažeš zar ja? Mogu li po kilu pa u kolica stavim da ne kupim onu vrecu od 5 kila? Dakle, ljudi ne koriste, zato Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže ulaki nektere nas i laješ korun, ali većina ljudi nisu zahvalni na tome. Kaže, o drugovi zatvora moga, ja sahibe i siđni, ili o drugovi moji u zatvoru, dakle, on su kolege, kako god, s kim god da si, ako si na jednom mjestu, on ti je kolega. Moj kolega, Emir Svahić, on je kolega, ti on ne ti je svoj kolege. Kaže, e arbabun mutafarrihuna hajron, emillahul wahidul kahar. Kaže, zar su različita božanstva bolja, raštrkana, prošli put smo o njima govorili, zar su različita božanstva bolja ili jedan Allah, el kahar, svemoćni. Kahar, Allah ima moć da savlada svakoga. Dakle, niko se ne može Allahu subhanahu wa ta'ala suprotstaviti. Kaže, vi ni mimo njega ne obožavate ništa osim samo imena koja ste vi kanadili vaši očevi. E to vam je ono, dakle, nemoj mi dirati tradiciji. Kaže, shodno našoj tradiciji i vjerskim propisima. A kako si metnuo tradiciju prije vjerskih propisa? Valjda shodno vjerskim propisima pa našoj tradiciji. Propis tradicije. Jel Šejh Saf je držao ovdje u Sulfik? Ili je držao gore Umdetul Ahkam, jel da je Šejh? Tad je bio modus, sad je vertas. On se prekvalifikoval. Dakle, u Sul, dakle, osnovama fikha, i većina ljudi, dakle, pravi grešku ne znajući. A ja sam to spominjao nekoliko puta od na halkama. U osnovama fika svaki ibadet je šta? Haram. Ne smije se klanjat, ne smije se post, ne smije se zekija davat, ne smije se nahadžić. Tako? Pa kažu, ali nije u kraj rečenci, osim za ono što je došao šerijatski tekst. Pa se naredio namaz, naredio se post, naredio se zekat, naredio se hadž. Zbog toga što ovakva definicija osnova fika, osnova šerijatskog prava, određuje da samo tekstualno naređeni ibadet ima svoju formu, a ne onako kako ljudi hoće. Ne možeš, dakle, činiti u vjeri i ne možeš ibadete ti pretvarati kako ti hoćeš, onaj, nego mora biti onako kako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio ashabe i kako su ashabi shvatili i prenijeli. Jer su ashabi shvaćali i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odobrio. I zato je sunneta ono što je rekao, naredio ili odobrio, ili prečutao ili prešutio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To vam je sunnet. I od osnova fika ove stvari su u osnovi zabranjene, osim što su naređene, onako kako su naređene, a ne kako nekom paši. Razumijete li? Dakle, ne možeš reći hadž. Odo ja, imamo mi hadževa kod nas po Bosni, ovdje po Balkanu, koliko god hoćeš. Ali pazite, svi hadževi bosanski su ljeti. Neće niko na minus 20 da ide. Neće niko 15. februara da ide na hadž. Ovo je bosanske hadževe. Da ih ne spominjem, dakle, onaj, svakog pojedinačno. Nego su izmislili od kad počne raspust pa dok ne počne školska godina. Što? Da ne moraju djecu ostavljati samo, da mogu i djecu povesti. Molim. Džem reta kada udari. Udarla su sve tri i smrzo smo se. Allah, jara, Bože. Kaže, hadž, odvedi ga onde, napravi halku ondje, odhukći ondje. Drug moj. Dakle, poruka svakom onome ko misli da će mimo šarijata naći smira i da će naći uspjeh, mi kažemo da je to pucan čorkom u prazno. Ništa od toga nema. Allah Dželešanuhu u Kur'anu rekao da svaki ibadet koji nije onako kako je došao u poslanih sallallahu alejhi ve sellem sa njim, kaže, قُلْ هَلُ نَبِيُكُمْ بِلَحْسَرِينَ عَمَالًا. Hoćete li da vas obavijestimo od onima čija su djela propala? Ahsarin. Dakle, oni koji su baš najviše propali. أَلَّذِينَ ظَلَّ سَعِيهُمْ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا. Oni čiji je trud na dunjalku već propu. Na dunjalku.
وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنَعَ I kaže, misle da oni čine dobra djela. Ne može halka, igra, instrument, tarabuk, skaktanje, ne može biti dio šarijata. Nije Allah dželle ve ala objavio svoju vjeru. Nemojte lagati na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam to davno rekao. Ne znam kolika insan mora biti budala da bude sufija. Zašto? Zato što imam Šafija rahmehullahu ta'ala kaže niko se neće družiti sa sufijama do podne, a da mu posle podne neće ostati od mozga ništa. Zbog čega? Zato što su Allahu dželšanuhu vjeru uveli sve ono što nije da Allahu dželšanuhu vjeri, niti je činio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa raznim svojim tarikatima. I ekstremnim i oni koji nisu ekstremni. A najviše ekstremizma su, dakle, dolazi od njih i od šija. Najviše ekstremizma. Vi pogledajte, recimo, prvi dane Muharrema, šta šije rade, želeći da prikažu to kao šta, dio žrtve za Allahovu vjeru. A nigdje veze nema sa Allahovom vjerom. Nego daju samo povoda svima onima koji bi i se interesovali za islam da im ogade sliku islama. Ili koji kakvi refajijski tarikat, oni što se bode onim sabljama, bodu se nožema, ubadaju s tijelom, hodaju po onim žaru, htio sam reći džemre, zato što je arabskom džemre žar. Dakle, hodaju po žaru, skaču u vatru i tako dalje. Šejhul Islam Tejmije rahmehullah ta'ala, a najviše ga oni mrze. Najviše im smeta šejhul Islam Tejmije rahmehullah ta'ala. Kaže šejhul Islam Tejmije, izazivao je, dakle, sufijski šejhove svoga vremena, pa kaže, hajde, kaže, ja i ti da skočimo zajedno u vatru. Ali kaže pod uslovom, kaže prije vatre da kažeš a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillah rahman rahim. Zbog čega? Zato što šejh sam upisuje pa kaže jer oni prije nego što bilo što od onoga rade traže pomoć od svojih džina i šeitana. Jer većina njih se bavi sihrom. Zavode mase da bi im prikazali zabavnim cirkus onako kako se oni izigravaju sa Allahom subhanahu wa ta'ala vjerom. Tako da nema u šerijatu nešto moj djedo, moj babo. Nego, moj djedo i moj babo po sunnetu Allahovog poslanika, onda ćemo da prihvatimo. I kad kažeš, kala Allah, kala Rasul, rekao Allah, rekao poslanik, pa su naši stari to primjenjivali, a onda će mi kažem, jest u pravu si. A svaka novotarija koju želite da pokažete kao vjera, kao vjeru, ili želite da pokažete kao ibadet, ona vam se vraća. Ako su imami, svečtvorca imama, znali govor za svoje riječi, pa kažu, ako se suprotstave naši stavovi, bilo kojem hadisu, Ebu Hanife čak govori slabim hadisima, ako se suprotstave moji stavovi, bilo kojem hadisu, kaže, moja riječ, kaže, udarite, to jeste, bacite, odbacite moje riječ. Ono, kategorično, nemojte me slušati. Hadis. A nekamo da neko kaže, ja mislim, kad mi to radimo što je lijepo, mi, Allah je rekao, manite se toga što izmišljate o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri njegovim, ajte me tumačiti njegove, ajte kako je Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio. Ma anzalallahu biha min sultan. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ma anzalallahu biha min sultan, Allah nije objavio nikakav dokaz, inil hukmu illa lillah. Vlast pripada samo Allahu. Amara an la ta'budu illa ja. Naredio da ne božavate nikoga osim njega. Pa prvo kod ibadet dolazi negacija, pa onda ibadet. An la ta'budu. Ne smijete obožavati nikoga illa ja, osim njeg, to jest ibadet pripada njemu, kao smo rekli malo prije, da je osnova fika. Zalike dinul qayyim. To je prava vjera, čvrsta vjera, osnova vjere, jaka vjera. Walakin aktsara nas la ya'lamun, ali većina ljudi ne zna. Kaže, ja sahibe sir. O drugove moj u zatvoru. Amma ahadukuma, kad im je sve ispričao, kad im je pružio davu, kad im je pozvao Allahu džalšanu vjeru, kad im je obznanio šta znači širk, šta znači dakle kufr, na čemu je njegov narod, dakle nije ga bilo strah, u zatvoru je. Isto kao što ima naših šejhova dole po zatvoru, sad tamo rešetaju one u zatvoru. Ali nisu, samci su. Kaže, emma ahadukuma fe jeske rabbehu hamra. Jedan od vas, to jest onaj koji je usnio da cijedi onaj vino, on će, kaže, pojiti svoga gospodina, to jest bit će oslobođen. A ovaj, kaže, drugi, bit će razapet, pa će mu, kaže, ptice trucati glavu, to jeste trucat će mu mozak. Kudi je lemru ledi fihi te steftijan. Presuđe je ono o čemu ste pitali. U hadisu stoji i kaže ru'ya ala ridli ta'irin ma lam tu'abbar fa idha uwilat waqa'at. Ili ubirat waqa'at. San je na nozi ptice. Ako se protumači, desit će se. Sve ako se ne protumači, ako se protumači, desit će se.
tumačiti snove je znanje, nauka. I kod nas to slabo ko zna. Šejh Safeti, ja mislim da ima on dobrog udjela u tumačenju snova. Tumačenje snova nije zdravo za gotovo. I nisu svi snovi za tumačenje. Ima snova koji su o čovjekovoj prirodi. Dakle, svašta usnije. Neko te na poslu odlepu to i čita u noć ga slanjaš kako te prevario. Desi li se? Desi se. Naruži te žena, čita u noć se svađaš usnu sa ženom. Od prirode. Hadithe nefs. Ono što čovjek, dakle, zaspe, a misli na te stvari, dakle, utone u san sa razmišljanjima. Pa mu se osnova nastavi. Ili recimo, sanjaš nešto, ustaneš na sabah, vratiš se, ponovo legneš i opet nastaviš drugu epizodu sna. Svašta se dešava. I nije svaki san za tumačiti. I nije svaki san, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte govoriti ružne snove nikome, ali lijepe, osim onima koje volite. Zbog čega? Zato što ne zna svako ni protumačiti san. Ovo je arapska, dakle, arapska riječ koja znači, odnosno arapski primjer, ruja ala ridžli ta'ir, to jeste san visi u zraku i čeka, dakle, tumačenje. Odnosno, ako bude protumačen onakav kakav jeste, on će se već desiti. Da li ti njega preduhitrio ili ne preduhitrio? To jeste, tumač dolazi nakon potvrde dešavanja. Ili san se dešava, a ono što se protumačilo samo istina na ono što trebalo da se desi. I kažem, snovi su nauka i Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mi smo govorili, dakle, od preznaka, kad smo radili preznake sudnjeg dana, dakle, da Allah subhanahu wa ta'ala će vjernike pred sudnji dan, kako se bude čovječanstvo približavalo sudnjem danu, da će Allah subhanahu wa ta'ala počasti vjernike sa istinitim snovima i svačiji san će biti shodan njegovom imanu. Pa ako neko ima snove koji su bliski istini, da mu se dešava ono što često usnije, neka zna da je njegov, dakle, iman, njegova iskrenost prema Allahu subhanahu wa ta'ala toliko bliska i čista, odnosno da mu je iman čist, jer toliko iskren prema Allahu dželešanu. Što bude čovjek veći lopov u vjeri, to mu snovi nisu tačni. Dakle, ima lažnije snove. Halal te na takvom odražaju. Kaže, nakon toga Jusuf alejselatu selam, kaže, mislići za onoga koji će biti spašen, kaže, وَقَالَ لِلَّذِ ذَنَّ أَنَّهُ نَاجْ, za kojeg je mislio, što ukazuje da san opet ne mora se desiti, nego može se desiti kako Allah subhanahu wa ta'ala hoće. مِنْهُمَا, mimo od njih dvojice, اُذْكُرْنِ إِنْدَ رَبِّكَ, spomeni me kod svoga gospodara. Ali njegov gospodar nije bio Atfir, nego je bio gospodar Ra'il. Dakle, glavni kralj ovoga namjesnika onoga Egipta. Fensahu šeitanu zikre rabbihi felebise fisični bidasini. Pa je, kaže, šeitan ga zaveo i zaboravio, pa je Jusuf zbog toga ostao u zatvoru nekoliko godina. Bida u arapskom jeziku označava od 3 do 9. Pa mu fesir se razilazi, kažu osto je 3, osto je 6, osto je 7, osto je 9, kaj neki ne parni, 3, 5, 9, samo Allah subhanahu wa ta'ala zna koliko je ostao u zatvoru. I vladar reče, usnio sam 7 debelih krava kako jedu 7 mršavih krava. Kaže, usnio je kako se krave kupaju, mislim da je Emir to završio, kako se krave kupaju u vodi, izlazi na obalu, a onda za njima izlazi 7 mršavi i pojedoše ih. Kaže, o seba sumbulatin hudrin u auhara i abisat, i 7 zelenih klasova i 7 suhih klasova. Kaže da je usnio također 7 klasova koji se presušili ili kako su i 7 suhih klasova poklopili, to jest nestali su u njima. Jajuhel mele aftuni firu ja. Kaže, o namjesnici moji, o svito, o savjetnici, recite mi šta znači ovi snovi in kuntum li ruja ta'burun. Ako vi snove znate tumačiti. Pa mufesiri kažu da su snovi bili nešto, znanje o snovima istaknuto bilo u vrijeme Jusufa alejhiselatu veselam. A nije valjda jacije. Subhanallah. Qalu adghathu ahlam, wa ma nahnu bi tawil al-ahlam bi alamin. Rekoše oni, jamutni snova, mi takve snove tumačiti ne znamo. Što znači da i u njegovo vrijeme, taj u njihovo vrijeme bilo oni koji su znali i oni koji se pretvarali da znaju. Nego je bilo samo šta? Diplomatski seljaka i stravnika i evo. وَقَالَ الَّذِي نَجَا مِنْ هُمَا وَدَّكَرَ بَعْدَ أُمَّتِنَ أَنَّهُ نَبِيُكُمِ تَعْوِيلِهِ فَرْسِلُونِ يُوسُفُ. Pa onaj koji je bio spašen nakon, kaže, dugo vremena, وَدَّكَرَ, pa se sjetio, to jeste te vekere, ene u nebiju komitevi, ja ću vam, kaže, prinijeti njegovo značenje, ali pošaljite me Jusufu.
Ili kažu, pošaljite me, pa on dođe i reče, Jusufe, prijatelju moj. De mi kaže, reci šta znači sedam debelih krava, kako jede sedam suhi, odnosno mršavi, i sedam zelenih klasova, kako nestaju onaj sa sedam suhih klasova. Da se vratim ljudima, da bi oni, kaže, kako znanje stekli. Odavde će uzeti pojedinci koji tvrde da još uvijek dobijaju objavu od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se druži sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa kažu ovo je dokaz da onaj se iz snova mogu onaj uzeti, da se može uzeti nauka. Kako će Mervan odgovoriti? Ovdje nije spomenut san i nauka, nego od tumačenja snova se uzme nauka. I tumačenje snova nije objava, iako je san od 46, 7, 8, 9 dijelova poslanstva vjerovjesništva. Ali ni jedan propis u islamu nije došao iz sna. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao kaže Aisha radijallahu anha, prvo što je bilo počito sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem jesu istiniti snovi. Ali ni jedan san nije u šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem prenešen kao šta? Kao propis. Da se iz sna uzeo propis. Osim čega? Za ezan. Pa u šerijatu smo prošli put rekli da imate, dakle, određene stvari, imate jednu iznimku u svemu. Kalete zra'une seba sinine de'eba. Kaže, vi ćete sijati sedam godina neprestano i u mnoštvu. Fema hasatum fedruhu fi sumbulihi. Sve što, kaže, požnijete, ostavite u klasu. Zbog čega? Da bude sačuvano. Illa kalile mima te'kulun, osim nešto malo što ćete jesti. Dakle, ostavite nešto malo da jedete. Thume jeti min badi dhalike sebun šidadun je kulne ma kademtum lahun. Zatim će doći sedam žestokih, sušnih godina koji će pojesti sve ono što ste ostavili u riznicama. Illa kalile ma tuhsinun, osim, kaže, nešto što malo ćete, kaže, vi sačuvati ona iza sebe opet da se može jesti. Thume jeti min badi dhalike amun, fihi yugathu nasu wa fihi yasirun. Zatim će, kaže, doći godine kada će ljudi dolaziti, tražiti pomoć i doći će vrijeme kada će ljudi u izobilju da već ponovo da jedu i da piju. Pošto je kraj, dakle, ako započnem sljedeću priču, onaj odulje, mi ćemo inshallah ta'ala nastaviti sljedeći put. Molim Allah dželešanu da vas nagradi svakim dobrom. Halaltim ako sam pretjerao, a ne ja nikoga nije tu vrijed. Ali ljubomara za vjeru je ljubomara. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammadu wa ala Muhammadu. Jazakumullahu khairan jazak.